Prema nezvaničnim informacijama kako prenose agencije, ruske trupe nalaze se samo kilometar od strateški važnog grada Torecka i da se situacija za oružane snage Ukrajine na tom delu fronta pogoršava. Ruske snage napreduju prema Torecku sa juga iz pravca Njujorka i istočno iz pravca Družbe i Privdenija. Ukrajinski vojni telegram kanal Deep State potvrđuje da su ruske trupe stigle do centra sela Njujorka koje se nalazi 10 km od Torecka i da je u prethodna 24 sata uz podršku avijacije izveo 18 napada u toreckom pravcu, saopštio je glavni štab oružanih snaga Ukrajine. Inače, linija fronta nije se pomerala kod Torecka od 2014. i položaji oružanih snaga Ukrajine, koji su godinama dobro utvrđeni, smatrani su praktično neosvojivim. Ukrajinske snage strepe od sloma odbrane, jer kako navode, ruska ofanziva na toreckom pravcu ne prestaje, a situacija oko naselja New York je zabrinjavajuća. Pored toga, ruske trupe su u Donjeckoj oblasti tokom vikenda osvojile i sela Čigari i Sokol, prenose agencije IRT.